Prijave su bile, stiglo je 27 prijava, a iznos koji bi na takav način trebalo da izdvojimo bi trebao da bude 37 miliona dinara. Mi u budžetu imamo 17 za ove namene, znači morali smo nešto skraćivati, tako da ovaj javni radovi će trajati tokom 5 meseci narednih. Trudimo se da to bude sa početkom od 1. juna i negde u najavama smo rekli da će to možda biti oko 70 lica do 70. Na ovakav način uspeli smo da čak 84 lica budu zapošljena, 3 samo prijave nismo mogli prihvatiti jer nisu bile potpune, znači 24 će biti onih sa kojima će se sklopiti ugovor i imati mogućnost da angažuju lica tokom javnih radova i mislim da je to jako dobro, čak malo iznad onih naših očekivanja.